centar političkog života danas je bio u vili Jovana, opština Grocka. Tamo je u pomalo nezainteresovanim gostima bivši ministar spoljnih poslova objašnjavao ima li istine u rečima predsjednika Evropske inicijative za stabilnost da se nekoliko država sprema da blokira glasanje za prijem Kosova u Savet Evrope, među njima i Francuska i Nemačka. Nije lako danas bilo Dačiću, a nije ni Željku Veljkoviću. Srpsku diplomatiju čekaju teški dani u sprovođenju državne politike koja je u suprotnosti sa voljom i namerama većine zemalja onoga što državni napredni analitičari odreda zovu kolektivni zapad. Novi ministar spoljnih poslova svoje zadatke vidi kao biznis, a Srbija će, kaže, voditi spoljnu politiku kao i do sada. Slobodarsku, nacionalno odgovornu spoljnu politiku, pružene ruke, saradnje, mi smo u biznisu pravljenja prijatelja, jačanja veza i unapređenja imidža Srbije u međunarodnoj zajednici. O imidžu Srbije u međunarodnim organizacijama brinu ambasadori. U Ujedinjenim nacijama Srbija je trenutno predstavljena na nivou otpravnika poslova, dok u većini ostalih međunarodnih organizacija umjesto diplomata ima političare, što nije uobičajeno u diplomatskoj praksi. Jedna od borbi u kojima se pobjeda u predizborno vreme mora proglasiti po svaku cenu, prijem Kosova u Savet Evrope. Komitet ministara konačnu odluku o tome trebalo bi da donese 16. maja. Iako je delovalo da je sve gotovo, predsjednik Evropske inicijative za stabilnost Gerald Knaus za Glas Amerike na albanskom kaže da bi to glasanje mogle da blokiraju Francuska i Nemačka. Blokada bi mogla da potraje, a sve zbog toga što Kosovo nije dovoljno uradilo na formiranju zajednice ili asocijacije srpskih opština. Sama vlada Kosova je u pismu upućenom Savetu Evrope obećala da će preduzeti korake za formiranje asocijacije srpskih opština. Mislim da je ta asocijacija zamka predsjednika Srbije Vučića i efikasan je manevar. Kaže, Kosovo treba da osnuje asocijaciju, ali šta god da osnuju, nama se neće dopasti i mi ćemo to odbaciti. Ali ako nas pitate šta želimo, mi nećemo poslati predlog. Ono što predsjednik Vučić želi je Republika Srpska. Zapravo želi više od Republike Srpske. Uspeo je da stvori situaciju u kojoj će vlada Kosova biti blokirana zbog nečega što on ili još važnije opštine nisu ni stavili na sto. Ovo je veliki promašaj međunarodne diplomatije. A ako su ova dva pitanja povezana, asocijacija sa članstvom Kosova u Savetu Evrope, garantujem vam da ni jedno od njih neće biti realizovano. Neće biti ni asocijacije, ni članstva. Takav rezultat će imati ozbiljne posljedice, veoma štetne za manjine, jer se Savet Evrope bavi zaštitom prava manjina i pristupom Evropskom sudu za ljudska prava. Evo je Milica, stani, pa čekaj! Pa ja sam mislila, pa čekaj, evo je! O tome kako Srbija pliva u ovoj borbi, dosadašnji ministar spoljnih poslova na prazničnom ružičastom teferiču. Donekle potvrđuje tvrdnju da bi moglo da dođe do blokade Kosova. Savet Evrope je... Znači, to ne bi trebalo da uopšte se raspravlja o tome, zato što to su... Znate, kad vi imate neka pravila i sada neko vam grubo prekrši ta pravila... Vi onda ne znate kojim metodama da se borite protiv toga, jer on tamo lepo piše da članice mogu da budu samo evropske države. E sad, ko je taj što je ocenio da je Kosovo država? Oni nisu međunarodno priznati. Tako da, to su sve dvostruki standardi. I veseli se srpski rode, srpski rode, zbog slobode i zbog slavnih Nemanjića, Bobilića, Petrovića. Srpski rod koji veruje Pinku tako bi mogao da bude ubeđen da ima razloga da se slavi još jedna pobeda. Dačić potvrđuje da problem za prijem Kosova jeste za SO. Pošto smo mi rekli da su oni nas prevarili, Evropska unija i tako dalje, u smislu toga da Kosovo nije ispunilo sve one zahteve koje su pre njega postavljani, naročito kad je reč o formiranju zajednice srpskih opština, e sad oni su se malo osjetili tu prozvanim, pa naročito Francuska, posete predsjednika Vučića Makronu, i onda oni su krenuli u jednu akciju, a to je da se, kako oni kažu, natera Kosovo da pokaže
kako je ta formulacija, uvek se koristi neka formulacija za koju niko ne može da kaže što znači, a to je znači da se ostvari nepovratni korak ka formiranju zajednice srpskih opština. Međutim, Dačić tvrdi da Kosovo neće pokazati stvarnu spremnost za formiranje ZSO, a da će zemlje koje Kosovo podržavaju bilo kakav, pa i lažni korak ka formiranju, pokušati da iskoriste da Kosovo dobije većinu za članstvo u Savetu Evrope. Više o tome 16. maja. Do tada, samo veselo. Ja ne mogu da pevam, pošto moram sada da budem ozbiljan. Željko Veljković, Televizija Nova.